الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Neka je sva slava i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala onome koji je glave oholnika pognuo sa smrću i spomenom smrti. Glave oholnika i nađija nevjernika nemarnih, čija su srca bila nemarna prema smrti i sjećanju na nju, sve dok ih ta smrt nije i zadesila. Pa su iz svojih udobnih stanova premješteni u tjesne kaburove, iz igre i zabave sa svojim porodicama, svojim ženama i svojom djecom, premješteni u novo društvo, društvo crvi i mrava. Neka je slava i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji se jedini izdvojio sa vječnošću. Svim drugim stvorenjima propisao je nestanak i odlazak, dok on ostaje vječno živ. Nije postao i neće ga nestati onaj koji je oduvijek i zauvijek. Draga moja braćo, svi mi koje smrt sigurno čeka, svi mi koji ćemo nastaniti se u našim kaburovima, koji ćemo dobiti nove prijatelje, crve i mrave, čiji će sabesjednici biti munkir i nekir, svi mi koji ćemo iščekivati sudnji dan u svome kaboru, a zatim nakon toga vječni boravak ili u džennetu ili džehennemu, svi mi trebali bismo mnogo da se sjećamo smrti i da mnogo razmišljamo o svojoj smrti. Naprotiv, da ne razmišljamo mnogo ni o čemu drugom. Da nam naša završnica na ovom svijetu bude najveća briga. Kako da nam naša završnica na ovom svijetu bude lijepa? Jer ono na čemu čovjek bude proveo svoj život, na tome će biti usmrćen. A ono na čemu bude usmrćen, na tome će biti proživljen. Naprotiv, trebali bismo se već ubrajati u mrtve, samo čekati svoj red. Jer, draga moja braćo, sve što će doći sigurno je blizu. Samo nije blizu ono što nikada neće doći. Sve što će doći, makar bilo i daleko, ali ako će doći, to je blizu. Daleko je samo ono što nikada neće doći. Zato trebamo razmišljati o svojoj smrti, pripremati se za smrt. Naši prethodnici, Selefus Salih, dali su nam svijetle primjere kako se pripremati za smrt. Kako da doživimo lijepu završnicu. Njihovo pripremanje za smrt nije se, kao što je kod većine danas muslimana, nije se ograničavalo samo na određene riječi koje izađu sa jezika, a da pri tome nemaju čvrsto uporište u srcima. Naprotiv, kod njih svi organi, i jezik, i srce, i ostali organi, dobrovoljno su se pokoravali Allahu dželle ve'ala. Kada bi vidio njihov život, kada bi mogao da vidiš svakog od njih, na njima bi mogao da pročitaš riječi Allaha dželle ve'ala: "Wa ajiltu ilejke rabbi li tarda." Tebi sam požurio, gospodaru moj, da budeš zadovoljan sa mnom. Tebi žurim sa pokornosti kako bi ti bio zadovoljan sa mnom. Nisu ostavili ni jedno dobro djelo, a da, ne samo da su ga činili, već su se natjecali u njemu. Ko će ga prije učiniti i ko će ga bolje, ljepše učiniti. Nisu ostavili ni jedno zlo, a da nisu upozoravali jedni druge na njega. Koliko se mi takmičimo u dobro, koliko upozoravamo jedni druge. Znajmo da svi mi plovimo na jednoj lađi. Ako ona potone, potonućemo svi. Ako ne budemo one koji ne praktikuju vjeru ili se poigravaju s njom, ne budemo uzeli za ruku i popravljali, svi ćemo potopiti u suho i sirovo gori. Žurili su sa dobrim djelima i upozoravali su na loša djela zbog riječi Allaha dželle vala: i požurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran koliko je prostrana nebesa i zemlja. Koliko su prostrana nebesa i zemlja. Žurili su da iskoriste, da popune svoj život dobrim djelima zbog riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam: iskoristi petero prije nego li dođe zasigurno drugih petero. Doće sigurno.
Iskoristi svoj život prije svoje smrti. Iskoristi svoje zdravlje prije svoje bolesti. Iskoristi svoje slobodno vrijeme prije svoje zauzetosti. Iskoristi svoju mladost prije svoje starosti. Iskoristi svoje bogatstvo, svoj imetak prije nego što ostaneš bez njega. Prije nego što osiromašiš. U tim svim dijelima gledali su da budu iskreni radi Allaha subhanahu wa ta'ala, jer su znali da Allah neće primiti osim ono samo što je učinjeno radi njega, ono čime se traži samo njegovo zadovoljstvo. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji bude želio ovaj svijet, koji dijelima bude tražio ovaj svijet, mi ćemo mu dati kome hoćemo šta hoćemo na ovom svijetu. Međutim, na drugom svijetu njega čeka džehennem, u kome će se osramoćen i ponižen peći. Ali onaj koji bude tražio ahiret sa svojim dobrim djelima, to mu bude cilj da svojim djelima traži Allahovo zadovoljstvo, Allahovo lice, džennet, kod Allaha subhanahu wa ta'ala, bude vjernik, činio dobra djela, doista će njegov trud biti hvale dostojen. Davali su prednost uvijek ahiretu nad svojim dunjalučkim potrebama. Pa Malik ibn Dinar, rahimehullahu ta'ala, tako slikovito pojašnjava pogubnost vezanja za dunjaluk. Kaže, ko bude zaprosio dunjaluk, doslovno kaže, ko se bude toliko vezao, znamo svi, oženjeni smo i oni koji traže da se žene koliko traže, da se ožene, toliko se vežu za tu osobu. E, ko se bude toliko vezao za dunjaluk, dunjaluk će od njega tražiti cijelu vjeru. Neće se zadovoljiti osim sa cijelom vjerom, da ti uzme cijelu vjeru. Hoćeš mene? Dobit ćeš po cijenu tvoje vjere. Moraš da mi daš cijelu vjeru. Činili su dobra djela. Nisu ostavili nijedno dobro djelo da ga nisu činili. Ostavljali loša djela. U tome bili iskreni. Ali su opet bojali da sa svim tim svojim djelima sutra ne mogu izaći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer sutra, kako kaže Jalla Vala, kada se postave pravedne Terezije, nikome se neće učiniti nikoliko je trun nepravde. Pa ko učini koliko je zehra, gorušice, koliko je trun, dobra ili zla, mi ćemo doći s tim na vagu. A dosta je to što ćemo mi obračun sviđati, kaže Jalla Vala. Bojali su se rija u tim svojim djelima, pa su skrivali svoja djela od svih ljudi, čak od svoje žene, od svoje djece. Bojali se rija, pretvaranja, uljepšavanja radi nekoga drugog, da ta svoja djela ne ponište. Pa bi Ibrahime Tejmi, rahimehullahu ta'ala, govorio, iskren je onaj koji skriva svoja dobra djela kao što skriva svoja loša djela. On je iskren. Onaj koji skriva svoja dobra djela kao što skriva svoja loša djela. Kod nas diploma ovdje, diploma ondje, postigao ovo, ostvario ono u životu. Kome govoriš? Od koga očekuješ nagradu? Ko te može nagraditi? Strahovali su za sebe. Strahovali su i bojali su se smrti. Iako su na ovakav način popunjavali svoj život. Kada čitamo o njima, čovjek se pita, jesu li oni doista živjeli ovdje na ovom dunjaluku, na ovoj zemlji? Su bili ljudi kao i mi, od krvi i mesa. Ali opet su se bojali na čemu će ih zateći smrt. Sufjane Thevri, čuli ste za Sufjane Thevri, rahimehullahu ta'ala. Znao bi cijelu noć provesti u namazu. Kada bi se zaučio ezan za sabah, digao bi noge u zid da mu se vrati krv u gornji dio tijela. Ali kaže Sufjane Thevri, koji je u svoje vrijeme dakle bio i najučeniji u hadisu, dostigao najveću deređu, najveći stepen u hadisu, emirul mu'minin u hadisu, kaže, bojim se da sam u glavnoj knjizi u Levhi Mahfuzu upisan kao nesretnik. Bojim se da mi se iman ne iščupa na samrti. Malik ibn Dinar cijelu noć klanja i doziva svoga gospodara i kaže, gospodaru, ti dobro znaš ko su stanovnici dženneta, ko su stanovnici džahennema. Gdje je Malik? Gdje je Malik među njima? Mi da klanjamo cijelu noć, ne bi nam niko bio ravan. Cijeli bi dunjaluk znao za to. Malik ibn Dinar klanja i pita, gdje je među stanovnicima dženneta ili među stanovnicima džahennema? Oni su se bojali. Prvi od njih, najviše, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam,
Zato je često, najčešće na seždi učio od ovo Allahumme ja muqallibel kulub, tebit kalbi ala dini. Allahum moj, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Dolazi Enes ibn Malik, radijallahu ta'ala, i kaže: Allahu poslaniće, zar se bojiš za nas? Mi smo povjerovali u tebe, vjerujemo u tebe i slijedimo te. Kaže: doista su sva ljudska srca između dva Allahova prsta i on ih okreće kako hoće. On ih okreće kako hoće. Dakle, draga moja braćo, ovo je samo nekoliko primjera iz života naših prethodnika, kako su se pripremali za smrt. Trebamo postaviti pitanje sebi, kako, koliko se mi pripremamo za smrt. Draga braćo, to su trenuci koji se više neće ponoviti. Ti trenuci kada nas prođu više se neće ponoviti. Nećemo se vratiti. Pitajte sve jedne, kada bismo mogli upitati one u kaburovima, šta je njihova najveća želja, rekli bi da se vratimo makar jedan sahat da budemo na dunjaluku. Da ispunimo to vrijeme. E taj sahat i više od tog sahata smo mi na dunjaluku. Znajmo dobro da na dunjaluku nismo stvoreni radi igre i zabave. Nismo stvoreni i prepušteni samima sebi. Znajmo dobro da imamo dan u kojem će nas Allah sve sakupiti. Sudnji dan, sve nas čeka. Allah će nam svima obračunavati i sviđati račun. Pa je istinski nesretnik, najveća propalica, onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala udalji od svoje milosti koja je toliko prostrana da sve obuhvata. Istinska propalica jeste onaj kome Allah zabrani džennet koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja. Čuvajmo se dobro da ne budemo jedan od trojice koje opisuje Sufjan, koji opisuje Selman el-Farisi radijallahu ta'ala. Pa kaže: trojica su me iznenadila, a zatim rasplakala, nasmijala. Ne znam više šta bi rekao. Onaj koji traga za dunjalukom, koji se nada dunjalku da će ga gomilati i gomilati, a smrt njega traga. Smrt ide za njim. Nada se da će živjeti, živjeti, gomilati, graditi, a smrt bliža od ove kragne. Čeka ga. Onaj koji je nemaran, ali prema njemu se nije nemarno. Nadgleda se, prati svaku riječ koju izusti, svako djelo koje uradi. I onaj koji se smije punih usta, a ne zna da li je Allah, gospodar svih svjetova, zadovoljan njime ili se srdi na njega. Što se smiješ? Ne znaš je li Allah tobom zadovoljan ili nije, ili je srdit na tebe. Zato danas smo u prilici da radimo ono što nikako nisu u prilici naša braća koja su već umrla. Iskoristimo svoje zdravlje, iskoristimo svoje slobodno vrijeme. Allah nije postavio granicu završetka naših dobrih dijela, da prestanemo sa činjenjem dobrih dijela osim smrt. Allah je smrt učinio granicom prestanka naših dobrih dijela. Kao što je rekao: wa'bud rabbeke hatta yatiyaka al-yaqin. Obožavaj svoga gospodara sve dok ti smrt ne dođe. Zato nastojimo što je god moguće više da svoj život popunimo dobrim dijelima koja ćemo činiti iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala po sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allaha molim da nas sve probudi iz našeg nemara, da nas sačuva svih grijeha i da cijelo naše tijelo stavi u službu i pokornost njemu i njegovoj vjeri. Nemojmo zaboraviti da je danas dan petka, kada se posebno donose salavati i salami na Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Onaj koji donese na njega jedan salavat, Allah dželle veala će na njega donijeti, odnosno 10 puta ga spomenuti kod sebe na najuzvišenijem skupu. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أريد أن أنبه إخواننا إذا دخلوا والمؤذن يؤذن أفضل أن يبدأوا بالصلاة صلاة تحية المسجد لأن استماع الخطبة أوجب من استماع الأذان فإذا دخلتم في المسجد والمؤذن يؤذن فابدأوا بالصلاة صلوا صلاة تحية المسجد ثم استمعوا للخطبة. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم استغفروا إنه هو الغفور الرحيم. أقيم السلام.